Ima li snijega, Alene? Nema. Nema? Nema. Nema nigdje? Nema nigdje. Nigdje snijega nema. Šta ti to hoćeš da budeš Valjko? Hoću biti Ales. Neću da ni sokol. Kome? Dad. Pa slušate, dada? Ne sad. Nikako. Da. Pa šta ćemo sad? Onda sad pa i ve se sam beca. Ademo. Šta ćemo slušati? Onda pa i beca. A da Snješka Bijelča idemo praviti. Hajmo. Gdje ćemo ga praviti? Ovdje. Hoćemo gori ispred kuće. Oća. Hajmo. Ajmo. Ajde, hodaj. Možeš li sam hodat? Ne možem. Zašto? Jel uzbrdo? Hajde, vozi Miško. Hodaj. Ne možem. Što? Vade. Hajde, ja ću te gurat. Hajde. Oba! Dobro. Hajde, hodaj, puži tako ko beba. Hajde, puži gore, uzbrdo. Može li tako? Ne možem. Daj ruku.